Razilaze se učenjaci u vezi s osobom koja umre, a nije ispostila Ramazan i nije ga napostila. U Ramazanu umrla i umrla posle Ramazana, nije jedan dio Ramazana postila. Šta je s tom osobom? A imala je priliku da napusti. Tu imamo različita mišljenja kod učenjaka. Jedni učenjaci kažu napostit će za njega njegov nasljednik. Jedni kažu neće napaštati. Nema napaštaja, ne može niko postiti za nekoga. A treći kažu postiće ako se radi o postu zavjeta, a neće o postu Ramazana. A neće o postu Ramazana. I to je poznato mišljenje kod imama Ahmeda Ishaka, Ebu Seura Leisa, Ebu Ubejda, odabrali su ga zahirijski učenjaci drugi. Kažu šta, da posti, post čega? Jer čovjek se može zavjetovati Allahu da će posti koliko? 15 dana, 10 dana, mjesec dana. E tu vrstu posta, ova skupina učenjaka, što je nekakav srednji put između, neću kazati dvije krajnosti, ali između dva mišljenja, srednji put, šta? Kad kažemo krajnost, ne mislimo na krajnost da je to tako nešto neispravno. E to su ičtihadi, fikski, koji su poznati tako kod učenjaka. Nego između dva mišljenja, ova sredina imama Ahmeda, Ishaka i drugi, koji kažu ako je riječ o postu zavjeta, napostit će to za njega njegov nasljednik, a ako je riječ o postu Ramazana, neće. Za razliku od Malikija, recimo, koji nikako, koji brane opće da nema post, niko ne može postiti za nekoga. Ima hadis ko umre, a ostavi nešto od posta, kaže postit će to za njega njegov nasljednik. Neko od njegovih, znači nasljednika ili staratelja, nije bitno ko je već ostao iza njega, postit će to za njega. Međutim, ima hadis Ibn Abbasa kod Muslima u Sahihu da je došla žena poslaniku, sallallahu sallam, i kaže mu, Allahu poslaniče, moja majka umrla, a ostavila je dug mjesec posta zavjetno. Došla je žena, pa je pitala poslanika, sallallahu sallam. Kaže, hoću li, kaže, postiti za majku? Kaže, šta misliš kada bi tvoja majka imala dug? Bi li ti vratila taj dug za nju? Kaže, bi Allah poslaniče, bilo je to koristilo? Bi. Kaže, isto tako po pitanju duga. Postaje. Pa kažu, to je vezano za zavjet, a nije vezano za šta? Za Ramazan.